Sportski uspesi novopazarskih ekipa i drugi dan Bajrama bit će proslavljeni koncertom Milice Todorović i Muja Muratovića na sceni kod Sebilja. Plavo veče zakazano je za subotu od 20:30. Direktor Gradskog sportskog saveza Emir Mehmedović kaže da je sezona 2017-2018 istorijska za sport u Novom Pazaru, pogotovo ako se pogledaju rezultati koje su ostvarili ovdašnji kolektivi. Svedoci smo da je ovo najbolja godina u istoriji novopazarskog sporta. Dovoljno je pomenuti da će ove godine Novi Pazar imati 4 predstavnika u superligaškim takmičenjima, i to u odbojci, košarci, rukometu i malom fudbalu. Sve su to rezultati sportskih entuzijasta koji su predvodili naše klubove, odricali se svih svojih privatnih obaveza da bi došli do ovih rezultata zajedno sa svojim timom. Također, neizostavnu ulogu u svemu ovome imaju naši navijači i sportska publika koja uvek je uz naše sportske klubove. Svakako, najveći doprinos je dao grad Novi Pazar, gradonačelnik Nihat Biševac, bivši sportista, bez koga sve ovo ne bi bilo moguće. Muzičko-sportska manifestacija zakazana je za 16. juna, počeće u 20:30. Pozivam sve ljubitelje sporta, sve naše građane da dođu u subotu zajedno sa našim sportistima proslave ovu istorijsku godinu novopazarskog sporta. Želimo da podijelimo sportske uspjehe sa vama i zato... Dobrodošli na Plavo veče. Ovo nije obična noć. Ovo je veče šampiona. Jer je ovo... U najboljoj godini novopazarskog sporta. Bili smo spektakularni. Pobeđivali smo i radovali se zajedno. Predstavit ćemo najbolje naše ekipe jer... Mi smo vaš, a vi ste naš ponos. Za našu i vašu dušu pjevaće Milica Todorović. Ti moje zlato, ti moje zlato. I Mujo Muratović. Hej da si moja, pošto nisi, hej da bar minut, ovdje ti si. Očekujemo vas u subotu sa početkom u 20:30 na velikoj sceni kod Sebilja. Dobrodošli na Plavo veče.